Ukoliko se odziv građana hitno ne poveća, moguće je da operacije budu odložene, upozoravaju u institutu. Prioritet će imati i vitalno ugroženi pacijenti, a otkazivaće se elektivne, takozvane hladne operacije. Očekivani dnevni priliv u institutu narednjeg dana je oko 100 jedinica krvi, što je znatno manje od realnih potreba koje iznose 250 do 300 jedinica krvi. Zaista su rezerve na granici i ako se trend danas, sutra ne poboljša, bit ćemo prinuđeni da otkazujemo hladne operativne programe. Na VMA kažu da za sada kod njih ima dovoljno krvi u zalihama, ali da bi broj jedinica svakako mogao da bude veći. Institut za transfuziologiju i hemobiologiju raspolaže sa rezervama koje su dovoljne za 7 do 10 dana funkcionisanja Vojno-medicinske akademije. Mi se krvlju snabdevamo od vojnih osiguranika, bilo da su to profesionalno vojna lica ili vojnici na dobrovoljnom odsluženju vojnog roka, od civilnih osiguranika, bilo preko njihovih udruženja, bilo pojedinačnih dobrovoljnih davalaca krvi. Zbog deficita krvi potrebno je dosta akcija, a jednu od njih organizovao je Karate klub Žandarmerija, koji poziva roditelje svih koji treniraju da daju krv, a za uzvrat dobijaju besplatan mesec treninga. Mi se trudimo da decu vaspitamo u tom duhu i da im svojim ličnim primjerom pokažemo kako da se ponašaju. Građani mogu da daju krv u Institutu za transfuziju krvi Srbije u Svetog Save 39 svakog radnog dana i subotom, kao i u organizovanim akcijama na terenu.